Godišnjim planom i programom turističke organizacije Prijepolje u nedjelju 12. jula trebalo je da bude održana 7. po redu kosačka moba u Kamenoj Gori, a krajem jula još dve manifestacije, Međunarodni kup u ribolovu i Jedovnički ultramaraton. Sve tri manifestacije, ako smo odradili veći deo priprema, negde oko 90% stvari smo pripremili zbog zdravstvene epidemiološke situacije koja je na teritoriji Republike Srbije, a Boga mi iz dana u dan obuhvata i našu opštinu u sve, što kažu, nekom čvršćem zagrljaju ove nove bolešćine koja hara svetom. Mi smo u dogovoru sa organizatorima doneli odluku da manifestacije privremeno otkažemo do daljnjeg, u zavisnosti kakva će situacija zdravstvena biti na teritoriji naše opštine i na teritoriji Republike Srbije. Iako ovakve manifestacije privlače veliki broj učesnika iz zemlje i inostranstva i doprinose turističkoj ponudi Prijepolja i okoline, nije bilo dileme kada je u pitanju njihovo odlaganje, kaže Svičević. Praviti manifestacije koje su uglavnom bazirane na zdravom turizmu, na aktivnom odmoru, a u vreme ove pandemije suludo i nije interes da nešto radimo gde će biti veoma mali broj posetilaca, a i mali broj učesnika. Ovo smo doneli odluku u dogovoru sa Turističkom organizacijom Srbije, u dogovoru sa Turističkom region Zapadne Srbije i sa lokalnim turističkim organizacijama na teritoriji Srbije. Smatramo da treba da podržimo mere vlade Republike Srbije, da sačuvamo pre svega živote naših sugrađana, učesnika i svih onih turista koji bi posetili našu opštinu. Ponovno održavanje ovih manifestacija zavisit će od epidemiološke situacije u zemlji i regionu, s obzirom da su Jedovnički ultramaraton i kup u ribolovu međunarodnog karaktera. Prema rečima Svičevića, samo za Jedovnički ultramaraton, koji se ove godine održava 6. put, do sada se prijavilo više od 280 takmičara. Kako sada stvari stoje, priliku da uživaju u predelima Jedovnika i kanjona Mileševke imaće kada se stvore neophodni epidemiološki i zdravstveni uslovi.